U posljednjem projektnom ciklusu programa prekogranične saradnje opština Bela Palanka realizovala je projekat uspostavljanje sistema za ranu prevenciju odbrane od poplava. Jedan od najvažnijih koraka bila je nabavka i puštanje u rad merne stanice koja je instalirana na brani Divljanskog jezera. Svoj pun kapacitet mogla je da pokaže u januarskim poplavama koje su teško pogodile i ovu opštinu. Ova stanica vrši merenja temperature vode u jezeru, temperature vazduha, vrši merenja protoka vode u metrima kubnim u sekundi, vrši merenje vodostaja i same dubine vode jezera. Takođe, postoje i kišomer koji meri količinu padavina u metru u jedinici vremena, to je na sat vremena, na svakih sat vremena. Merna stanica povezana je internetom sa uređajima u javno-komunalnom preduzeću Komnis. Upravo tu se očitavaju svi trenutni parametri. Na ovoj stanici postoji i ugrađena i kamera koja, znači, 24 sata prati situaciju na tom mernom mestu, znači u tom opsegu gde se vrše merenje. Baš uz pomoć tih merenja, sad smo imali u januaru mesecu problema sa poplavama i uz pomoć ovog našeg, da kažemo, mernog mesta utvrdili smo da nama ne preti opasnost od poplava sa Mokranjske reke, već više od strane reke Nišave. Dvogodišnji projekat sa partnerima iz Bugarske koji su imali slične aktivnosti zvanično se završava 16. maja ove godine. Miroslav Marinković, zamenik predsjednika opštine Bela Palanka, kaže za televiziju Pirot da je ovakav jedan projekat realizovan iz realne potrebe. Vodeći partner ovom projektu je opština Etropole iz Bugarske i oni su također imali slične aktivnosti u vidu nabavke opreme koja također dojavljuje za određene parametre, obzirom da i oni imaju vrlo često probleme sa poplavama. Ono što je također nabavljeno u sklopu projekta jeste da je nabavljeno jedno terensko vozilo za potrebe opštine i za potrebe javnog komunalnog preduzeća i također bile su i niz aktivnosti u vidu edukacije samog ljudstva, odnosno radnika javnog komunalnog preduzeća i članova štaba za opštinsko štaba za vanredne situacije, tako da, kažem, je sistem primenjiv i ono što je također vrlo dobro da pored lokalnih institucija, uvidu parametre sa ove stanice imaju i javno preduzeće Srbija vode i Hidrološki i Meteorološki zavod Srbije. Opština Bela Palanka punih 10 godina sa partnerskom opštinom Metropola iz Bugarske koristi sredstva iz programa prekogranične saradnje. Na ovaj način su značajna sredstva iz fondova Evropske unije uložena u infrastrukturu i unapređenje života u Beloj Palanci. Jedan od većih projekata je izgradnja sportsko-rekreativnog centra Banjica. Aktivni smo, pratimo i naravno gde god imamo osnova, apliciramo, tako da su to za nas vrlo značajna sredstva, vrlo značajni projekti koji svakako ne bi mogli možda iz našeg lokalnog budžeta da sami realizujemo. Do kraja realizacije projekta uspostavljanje sistema za ranu prevenciju odbrane od poplava 22. aprila sledi online konferencija, kada će biti reči o sprovedenim aktivnostima i rezultatima primjene merne stanice. Izostaće dolazak partnera iz Bugarske, ali će oni pratiti i učestvovati na konferenciji preko Zoom aplikacije.